Drugarice i drugovi, dame i gospodo, dragi prijatelji, pozdravljam ovaj cijenjeni skup i želim vam svako dobro. Svako dobro Bosno i Hercegovino, jer je očito da ti to dobro, da ti to dobro donosi SDP Bosne i Hercegovine. Bosna i Hercegovina i mi njeni građani očito smo uzalud izgubili ne samo protekle 4 godine, nego proteklih 8 godina zahvaljujući aktuelnoj vlasti. Stotine hiljada nezaposlenih, skoro više penzionera nego onih koji rade. Prezaduženost, kolaps ekonomije, privatizacijska pljačka, korupcija, kriminal i lopovluk svake vrste. Najviše nepismeni u Evropi, a borci, heroji rata i heroji rada, penzioneri su poniženi i dovedeni ispod svakog ljudskog dostojanstva. Ova vlast je uvođenje prihodovnog cenzusa dobitnicima najviših ratnih priznanja nazvala pilot projektom. E, dosta se s borcima pilotiralo i manipuliralo i to ne može više ići tako. U svakoj normalnoj zemlji heroji odbrane su posljednja kategorija stanovništva preko koje bi se trebalo praviti uštede. Nažalost, to kod nas nije tako. Mi u SDP-u BiH smatramo da borci nisu socijalni slučajevi, niti to smiju biti. Status boraca i članova njihovih porodica mora biti bolji nego što je sada i mi zato imamo dovoljno snage. Naveo sam neke od rezultata ove aktuelne vlasti i to narod zna. Narod zna, a oni treba da znaju da će SDP Bosne i Hercegovine donijeti zakon o bespravno stečenoj imovini i da će svi oni koji su nezakonito radili, sticali, odgovarati za to. SDP BiH nudi evropski put Bosne i Hercegovine, put sa više posla i zapošljavanja, ponavljam, put sa više posla i zapošljavanja, boljim životnim standardom, reformu penzionog sistema, kvalitetnije obrazovanje i zdravstvenu zaštitu, put sa više prava i pravde za sve građane Bosne i Hercegovine. Tu je sadržao naših 5 politika na koji ćemo istrajati. Molim vas, da bismo to ostvarili, neophodna nam je vaša pomoć. Izađite na zakazani referendum, izađite na izbore. Molim vas, kada izađete na izbore, prije svega glasajte za sebe, za svoju djecu, za svoju porodicu. Ako tako budete razmišljali, siguran sam u to da ćete svoj glas dati SDP-u Bosne i Hercegovine. Glasajte! Glasajte za našeg kandidata za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, druga Željka Komšića! Glasajte za izgradnju države za čovjeka. Živjeli do pobjede!